Šef ruskih plaćenika Jevgeni Prigožin saopštio je danas u objavljenoj glasovnoj poruci da njegova vojna organizacija Wagner trenutno ne regrutuje nove borce, ali je verovatno da će to učiniti u budućnosti. Budućnost Wagnera i Prigožina je nejasna od kako je krajem juna došlo do kratkotrajne pobune protiv ruskog vojnog establishmenta, a zvanični Kremlj kasnije odobrio da Prigožin i neki od njegovih boraca koji su učestvovali u nekim od najžešćih bitaka u Ukrajini odu u Belorusiju, navodi Reuters. Uprkos svemu, Prigožin je pozvan na sastanak sa Vladimirom Putinom samo 5 dana nakon pobune, a prošle nedelje je fotografisan u Sankt Peterburgu, gde je predsjednik Rusije bio domaćin liderima afričkih zemalja tokom rusko-afričkog samita. Danas definišemo naše naredne zadatke, čiji je okvir sve jasniji. Bez sumnje to su zadaci koji će biti izvršeni u ime Velike Rusije, poručio je Prigožin u glasovnoj poruci objavljenoj na Grey Zoni, telegram kanalu povezanom sa organizacijom Wagner.